رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله يزهر الله فيك لا يزيشنا الله جل شأنه لك الصلاة والسلام. فتصنع الله جل شأنه فصنيك يا غميمنك محمد صلى الله عليه وسلم. Njegovu časnu porodicu, na njegove plemenike, ashabe i na sve njegove sljedbenike do sudnjega dana. Salavat i selam na sve šehide islama i na naše bosanske uzorite šehide. Pa je poštovana braćo, cijenjene sestre u dini islamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo na samom početku ovog današnjeg mubareka, koristim priliku prije svega evo da vas poselamim našim islamskim pozdravom i svakako da vam zaželim iskrenu dobrodošlicu ovdje na naš džemat, posebno onima koji su prvi put ovdje u džematu 20. maja. Svakako koristim priliku da zaželim iskrenu dobrodošlicu našim razijama 7. muslimanske brigade, čim sebedom smo se danas i okupili ovdje. I oni su, dakle, ti koji su iz Allahovu Đalešanu pomoć uspjeli sakupiti financijska sredstva i poslati na umru našu majku, naše gazije Koprđa Rifeta, dakle našu majku Koprđu Zahidu i njenu unuku u pratnji Ivanović Elmu. Svakako učijem dobu i molim uzvišenog Allaha Đelešanu da ove naše vrijedne ljude nagradi i da im to, ako Bog da inšala, u Kabulu. Koristim priliku da poselamim uvaženog magistra Sulejmana Efendiju Šelikovića, glavnog imama Međutesanske zajednice i Kakaj, koji će, ako Bog da inšala, u toku programa obratiti nam se kratko. U toku programa će nam se svakako pridružiti i naš glavni imam Ramiz Efendija Zubača i koristim priliku sa desne strane da poselamim našeg uvaženog Haruna Efendiju. Mi ćemo, ako Bog da inšala, otpočeti sad s programom, a zamolit ću vas evo na samom početku da sa pojednom fatihom sjetimo se našeg rahmetli gazije Rifeta Koprđe i naravno svih naših šehida koji su dali svoje živote za odbranu naše domovine. Ridani zahim fad. Molim uzvišenog Allaha dželle šanuhu da naše šehide nagradi šehidskom nagradom. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والنخل ذات الأكمام
حب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله Yeah.
düşmanıma Bosne dječaka, heroja, kako ga god nazovete, nećete pogriješiti našeg Rifeta Potvrđe. I u ime, evo, ove moje ekipe s kojom sam ja došao 2-3 minute ću vam oduzeti, iako će Sulejman Efendija to začiniti svojim lijepim tazivanjem, lijepim vazom, dozvolit ćete i meni nekoliko minuta. Zadnjih 10 godina vodi se jedna stravična bitka za interpretaciju priče o agresiji na Bosnu i Hercegovinu. I ovakve priče okupljanja u džamijama sa povodom podsjećanja na naše šehide su neophodne. Da se podsjetimo, da progovorimo, da im dobu proučimo i da se zahvalimo Bogu što nam im je Bog dao baš u to doba, u tim godinama, sa tako odvažnim, hrabrim srcima koji su imali snage, nenaoružani, stati pred jednu neman koja se zvala četvrta vojna sila u Evropi i donijeti to malo slobode. Da ništa Rifet Koprža u životu nije uradio, samo njegov život da je položio za danas ovu lijepu džamiju koju ste izgradili u Varešmajdanu i okupili se ovdje, isplatila se njegova žrtva. Da ništa drugo nije uradio, samo ti svojih 20 godina koje ga je majka tako podnivila, odgojila, podigla, hrabro ga, lijepim ga učinila, hrabrim ga napravio, pokazao put generacijama koje dolaze. Vama, dječacima, djevojkama od 17, 18, koliko vas vidim ovdje godina da vas ima, kada bi vam pričali o Rifetu Koprži, teško možemo naći riječi ovo dunjalučke kojima ga možemo opisati. On je sad, siguran sam, u perivojima dženneta, uživa u blagodati. Kur'an kaže, šehidi nisu mrtvi, živi su, vjerovatno osjeća i vidi ovo što mi danas radimo ovdje. Ne znam kakva je ta interpretacija, ja je ne mogu tumačiti, nisam profesor, ali evo to će Sulejman Efendija malo. Ali su živi onoliko koliko ih se mi sjećamo. A kada bi vam je pisao kakav je bio, samo na slici da ga vidite, svaka bi se djevojka u njega zaljubila.
Ne može se naći riječi kojima se može opisati. A kakav je bio na vojnom polju, to Sulejman bolje zna, bio je više njegov vojnik nego moj. Ali ja se sjećam u jednoj akciji smo bili zajedno, na Vlašiću, snijeg. 5 sati udaramo na četničke položaje. Ne prolazi, jedan dedo zasio za garonju i ne popušta. Tamo se nervoza na motorolama, komandant Brzina zove, Alagić vrišti. U jednom trenutku ustaje Koprđa i punim trkom nekih 100 metara, 150 metara, snijeg je do ovdje, oko njega zvižduću meci, diže se ona bugija od snijega oko njega i on dolazi do tog četnika i završava priču. Kasnije su našli jedan probušen metak. To su jedna ljepše ispriča nego ja. Ja sam bio tu, to sam gledao svojim očima. Kada smo tamo došli, zarobili tenk, desetine minobacača, stotine granata, hiljade i hiljade metaka, zahvaljujući samo jednom gestu, jednom mladića. Mi moramo odgajati naše generacije na tim momcima. I kada se pokrenula ideja da se pošalje majka na umru, uopšte nisam razmišljao treba to podržati. Apsolutno, pozvao sve prijatelji 7. muslimanske brigade da to uradimo na kvalitetan, lijep način, da ženu koja je to, naša Bošnjakinja, kao što je znate, ovako lijepo kako izgleda u dinjama, u šamiji, u svim našim sadržajem, kao da gleda moju majku koja ovako baš sjedi tamo negdje na Pešteri. Otići pred Sjabom, samo jednu dobu puti za nas. Samo dobu. Da Allah bude zadovoljan s nama, da nam oprosti grijehe, da nas uvede u džennet. A ti si ako Bog da džanetlija. Šehidi za 70 članova svoje krije. A ti koliko? Dvojicu? Dvojicu. Blago tebe. Ja teško može se ovo izgovoriti, teška je ovo konstrukcija rečenice. Kad se kaže majci koja dala 2 sina blago, ali blago tebi, vidite da je život kratak. Mi smo doživjeli 30 godina poslije rata, svi sad imamo pritisak, probleme, umiremo. Ja kopam svaki dan na vlakovu po jednog borca koji je mojih godina. Svaki dan medlar je popunjen, život je kratak. Ali niko nam ne garantuje da ćemo ući u džennet. A njima Allah garantuje da će ući u džennet. Oprošteni grijesi. Samo su šehade donijeli, a jesu oni su bili u 7. muslimanskoj, na srdu padao i šehade donosio, iako Bog da džennetu. Da vam zalađer samo smiluje, da vam učini put lahki, da vam puteli tamo kuda budete hodili, oči vaše blistaju kada budete sutrli Kabu i onako da na danu suda koga sretnete nasmijano lice vašeg ipeta i vašeg sina drugoga da vas oni dočekaju u džennetu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ يَنْفَعُ إِبْرَاهِيمُ وَقَوَاعِدُ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله Allah, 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 All
ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, na njegovim bezbrojnim nimetima i blagodatima. Neka je salavat i selam na posljednjeg Allahova poslanika i vjerovijesnika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashaabe i na sve njegove sljedbenike do sudnjih dana. Neka je salavat i selam na sve šehide Islama i na naše uzorite cijenjene bosanske šehide. Neka je mir i spas na plemenite duše naših roditelja, nana i djeda koji nas odgajaše na sunnetu Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Amin. Ja rabbi alamin. Velika je čast danas ovdje biti ispred vas, Gazija 7. muslimanske brigade, koji su branili ovu domovinu i, kako kaže Harun Efendija, osigurali da mi danas evo imamo u Majdanu džamiju i da slobodno možemo da se pokoravamo uzvišenom Allahu Đelešanuhu, da njemu na sreću padamo, da njemu zahvalnost za blagodati kojima se koristimo, iskazujemo i da evo svjedočimo Allahovoj Đelešanuhu istini, a koju je spomenuo također Harun Efendija, da su naši šehidi živi. Samo mi to našim ograničenim razumima ne možemo dokučiti, ne možemo shvatiti, ne možemo objasniti. Ali sama činjenica da smo mi ovdje danas se okupili u spomen na našeg brata, našeg šehida Rifeta Koprđu, je dokaz, draga braćo, da je on živ. Činjenica da su njegovi saborci, da su ove gazije danas ovdje došle u Majdan, a povodom svakako ispraćaja njegove majke na umru i njegove bratišnje, ja evo koristim priliku ime Međlisa Islamske zajednice Vareš da čestitam našoj majci, našoj bošnjakinji koja je odgojila svoje hrabre sinove koji su postigli šehade Ifeta i Rifeta. I kao što reče Harun, a vjerovatno će o tome i Sulejmen Efendija govoriti, šehidi će imati pravo šefata 70 članova svoje porodice. Pa ako Boga, kada budemo pred uzvišenim Allahom Đelešanu i kada budemo na sudnjem danu, nadam se da će naši šehidi bosanski, evo, zbog ovoga dana što smo se mi okupili, zbog njih, zbog njihovog spomena, ako Boga da zaslužimo njihov šefat. Allah mu barekola za Gidi i njenoj unuci Elmi, uz dobu uzvišenom Allahu Đelešanu da ako Bog da hajirli odu na ovaj put, da im bude kabul njihova umra i da se ako Bog da hajirli vrati svojoj kući. Ja neću vam oduzimati više vremena, pozivam našeg uvaženog magistra Sulejmana Efendiju Čelikovića, glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Kakanj, imam ove bramije, dragi kolege, predsjedniče udruženja 7. muslimanske brigade zajedno sa članovima, drage gazije 7. muslimanska i ostale gazije naše lijepe domovine, braće, sestre, svima selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Molim Allaha Đelešanuhu da nagradi sve gazije i članove 7. muslimanske brigade koji su uzeli učešće, da izraže najbolje sjećanje na našeg saborca Zlatnog Ljenja Rifeta Koprđu i da izraze najljepše poštovanje prema njegovoj majci,
majici sa dva šehida, dakle, Rifeta i Ifeta, i da je počaste najljepši poklon. Zar ima ljepši poklona da ode tamo, na najsvetije mjesto na zemaljskoj kugli? On je to zaslužio. Ona je to zaslužila. Svoju borbu ona odvoja. Rijetke su majke sa sinovima šehidima, a još ređi sa dva šehida, koji će ako Bog da biti zagovarači na samo njima. I 70 članova njihove porodice bit će oni. Inače pogledati lijepim pogledom, jer smo ih se sjetili, dakle, i nismo ih zaboravili. Ne zaboraviti njih, znači ne zaboraviti ni njihov doprinos za domovinu, vjeru, čast i dostojanstvo. Država je i ljubav prema njoj dio imana i vjere. Ono što se voli, za njega se voli. Ono što se voli, to se čuva, brani, po svaku cijelu. I to nagrađuje i uzvišen Allah Đerlešanu, a i priznanje od svih nas. Osim što bi Allah nagradio, dakle, kao šehide dženevskim perivojima, isto tako je, evo, okupili su, koliko imaju snagu, okupili nas i ovdje danas na ovome svijetu. O vrijednosti doprinosti njegovoj bi se govorilo poprilično puno. I mi to znamo. I ono što je rečeno, dakle, tamo je napisano dosta o tome. I on je personifikacija, ja bih kazao, mnogih boraca, ne samo sjedinje muslimanske brigade, nego inače u Bosni, kao što su ovi 9 heroja ili 9 šehida. I njih sve se sjećamo na ovom, sjećajući se, dakle, Rifeta, naše zlatno glina, mi se sjećamo svih boraca naše domovine koji su dali bilo kakav doprinos za njenu odbranu, ali u isto vrijeme nam oni šalju poruku, očuvajte, ne izdajte. Mi smo vam dali to. Vaša je obaveza da ili volite. Pa ne morate krv, ali možete makar znovu. Možete makar trud, vrijeme posvetiti tome. Zarad domovine i zarad njenih vrijednosti. Da učinite napor na tom polju. Da govorite o tim vrijednostima i da prenosimo na mlađe. Da mlađi uče o tome. Da mi pričamo, a ne da nam drugi pišu i pričaju o nama sami. U vremenu koje je vrlo ozbiljno vrijeme, u koje traži vrlo ozbiljne, ja bih kazao, stanovnike ove domovine, ali i vjernike, dostojanstvenike koji će voditi računa o vremenu i situaciji u kojoj živimo, koji će razmišljati dublje malo od onoga što pročitaju ili vide. A i ono što pročitaju i vide dovoljno je da svi skupa razmislimo o vrijednostima koje su dali, oni koji su ispred nas i možda vrijednosti ili eventualno ono što će doći za nas ili generacije koje i za nas budu bile. Ali svakako oni su motivirajući faktor za sve nas skupa. Oni nisu kazali i pitali hoćemo, nego samo kada i kako će. Kad je god bila neka situacija teška, nije u pitanju hoćemo li to, nego samo kako ćemo to i kada ćemo to raditi. Oni su imali tu vrijednost patriotskog osjećaja i prema domovini, i prema svojoj vjeri, i tradiciji, i čast, i dostojanstvo. Na kraju nije ništa pomijeno. I ranjen se je vraćao. Pa on je pod bolovanjem poginuo. On je pod bolovanjem poginuo. I on je potvar od dozgo da ide kući. Ali kao što majke, kad smo došli njoj, kaže, on Rafal ispali, zar da ja, kaže, tamo, bratani, tamo ostaje da idu moji saborci, a da ja sedim kod kući. I on je presreo kamion, I zna najbolje, on kad smo pitali, sam da bude sa njim. A šta te ga rukovodilo? Pa voli i on život i dunjalu, ali mu je preče da bude sa svojim saborcima u teškim trenucima. I sjećajući se svoga brata,
ali i nas obavezuje da se i mi njega sjećamo. I njegovu braću i svuraku braću. I da o njima s čašću ponosno priča. Da govorimo, kad se kaže šehi da svi ušutimo, on je preći. Bojim se da nekad svojim govorom i ponosom ne devalviramo. Ne samo njih, borce i gazije, nego tima automatski i borbu njihovu, i domovinu, i sami sebe. Zbog toga moramo se naučiti poštovati meso. Bilo ko šta je da uradi, moramo se poštovati i da uradi. Ko je preći nama od samih nas? Pa ako se mi ne volimo između, šta očekujemo da nas neko drugi voli? Ako se mi ne ujedinimo, da mislite neko sa strane da nas ujedinimo. Mi smo preći sebi od bilo koga drugog. I zbog toga oni su nas naučili da je stroj i linija važan. I taj stroj i linija je stalno u našem životu. Bilo to mjesto zajednice, bilo džamatu, bilo to u krenju, bilo to u kraju, u državi, u ministarstva, bilo gdje drugo. Još postoji sav. Ono što bi posebno ovdje naglasio, da majke zajednje poželimo sve najbolje, a naše ganzije su smatrale da majka dva šahira treba da posjeti poslanika Medine, da ode u Harem Šerif, da padne na seždu tamo gdje su pejgamberi najčasniji padali na seždu, gdje rijetkima Allah zašao da tu mogućnost. Poslanik kaže, ko me posjeti posle moje smrti, kao da me živo posjeti. Kad mi dođete i selam nazovete, meni Allah vrati dušu, ja kažem, alejkum selam. Prepoznat će našu zahidu i našu elu. Ona će biti samo par metara od poslanikovog meze. I kada njemu selam nazovu, poslanik će odgovoriti. Zamislite. Zamislite da stane tako blizu poslanika. Ebu Hanife je došao na bravu sela vrata. Stajo. Ja kažem, nisam dostojan da odem tam do poslanika i vratio se. Tek sutra da ne prekosta, posjetio poslanika. A on je imam i azam, najveći imam i mi njegov meze uslijedimo. Arabijski meze. Toliki, amen. Ali toliku čast davo poslaniku sallallahu alaihi wa sallam kad nisam ja zašao da blizu. Zamislite, majka našeg šehida, naša zahida Hanuma, jel, njena unuka, kao pratnja i pomoćna na tom putu, doće blizu poslanika, jednom običaj kazati ono što tamo posjeti, nikad se zaboraviti neće. Ja kad sam prvi puta išao na umru, ja sam prvi prešao i hoćemo obići uvod i hendek, tamo posjetit će naša majka, zahida, ta mjesna, tamo je poslanik išao, uvod posjetiti i kuba džamiju, to je balet. Ko se kaže okupa kod kuće i ode u kuba džamiju, kanja dva rekata, kao da još jednu progovori. Tolika je vrijednost. A za uvod kaže da su vrata, badu neka glaba džamija, vrata, organijskih vrata. I kad dođete tamo, tamo su opet šahidi, Hamza i još, dakle, naših šahida koje te makar jedna uvodu. Kad smo pošli obilaziti negdje, kaseta ili je dola ili je lahija uči na lijepim glasom kroz plać jedan. Gospodar moj, ako mi nisi omogućio da živim u blagoslovljenom vremenu u kome je poslanik živio, ako mi nisi omogućio da gledam Mubarek lice Božeg poslanika, da slušam govor sa Mubarek usana, a onda mi makar omogući da dođem u blagoslovljeni grad njegovu Medinu, da kročim stazama kuda je on hodio, da prašnje ispod stopala uzmem i sa suzama pomiješam. Omogući mi, gospodaru, da dođem u grad Allahov poslanika. Ovako je dole u kuću milijone, a nikad otići neću. I nikad taj susret, 87. godine, nikad ga više nisam zaboravio. A ja hodam tuda. On voli, a ja hodam ti put. Je naša majka zahida tu će pasiti, u redu će doći poslanika, stanjati dva rekada, to je bašta, dženevski bašta. Ona će već u dženevtu biti ovdje, bude u redu. Jer je poslanik rekao između moje mbere, moj kabura je dženev,
bašta ženski bašt. Ona će svakako i do ovog putiti, obradovati suh Rifeta, kao što je on nju još obradovao ovdje time što je okrenuo srca Gazija njegovi, da je omogućen tako putovanje svijeti. Dok izgovori lebejka Allahumma lebejka, dok uđe hrama, krene iz Medine prema Meku, kaže Allahov poslanik, i kamen, i drvo, i travka, i pijesak, sve se niče za njom, lebejka Allahumma lebejka, odazivam se gospodara, odazivam. Evo me gospodaru iz Vareša, iz Kadarića, došla sam na tvoja vrata, pucam na vrata tvoje milosti, gospodaru, da ćeš me vratiti sa svoje vrata, a da ne ispuniš želje i potrebe, pašće na sežnu. Javija prije toga je meleke dočekuju, jer poslanik kaže Al-Huđađu Val-Umaru, oni koji idu na hađ i oni koji umru obavljaju su Allahovi gosti. Du Jufullah, a u drugom kaže Veftullah, Allahova delegacija. A kad njemu dolaze gosti delegacija na sobu, on šalje pred njega, dočekajte moje goste, on šalje meleke. I pred njim Musa peh učini i dočekuju meleke, one koji se približavaju. Zamislite kad njih dočekaju meleke ispred Harema Šerifa i zažele dobro. U kjabi koje svaki dan 120 milosti se spušta samo Harema Šerifa, vidiš. 60 za onih koji tava čini, 40 za onih što ih klanjaju, a 20 milosti sam što gleda u kjabu, a ništa ga nakon. Ko klanja jedan namaz u Harema Šerifa, u 100.000 namaza. Zamislite 100.000. Ona kad dva namaza klanja, čitav život, sve što je klanjalo više tam vidi, sam dva namaz. A sad mislite 5, 10, 15 ili 20, koliko će klanjati? Ovo su nemjerljive. Oni koji kreću svijeta mjesta, nekto ne bih, kaže Allah poslani, jedan korak briše grije, drugi korak sevap, sevap ili nagradu daje. Zamislite koliko je tam koraka ili okretaja na avionu ili na točku do tog mjesta. A to oni odlično skeniraju meleki i sve bilježi. Tu čast ona će imati tamo, eto na kraju. Nećemo je zadužiti, ali očekujemo kad padne na sreću na tom svijetom mjestu, eto neke imena opane. Oni koji su pomogli bili, evo na mojoj, na mojoj ispraćaju, na ovom narodu, da njima oprosti. To je sveto mjesto, a i kao majka dva šehida. Kada mislite da će Allah ostaviti neuslišanu dobu, zbog toga je danas ovo velika vrijednost, braćo i sestre. Posjećam dakle još jedan put čestitam svima koji su učestvovali da pomognu što da odmah. Čestite njima što ste prisutni. Zar mislite da će vas Allah ostaviti bez nagrade, znajući da idete, dakle, ne ispraćaju majci vaša ide i onoj i onima koje će ići u najsvetlija mjesta tamo gdje Allah najviše nagradio, gdje veliki dočekuju, pa se nada tako god da će i nas Allah, da će nam Allah oprosti, te ga molim na kraju da i našem Rifetu, i Ifetu, pa i svim šehidima našim da obećano narodu dženevske perioje, molim ga da nas osnaži, ojača, da slijedimo put gospodara i put njihove borbe, da se ne zastidimo njih na sudnjem danu, da izdržimo na tom putu ako Bog da, da očuvamo dostignutu slobodu ovdje na ovoj našoj rodnoj grudi i da s ponosnim pogledom oči kad dođemo i da nas ako Bog da sastavi u džennetu. Za ti.
posebno ovo rešio, mi smo uvijek u nekoj konfuziji. Nadam se da za Varaždin dolaze bolja vremena, a i mi smo onaj postali svjesni, malo i pametni, i nadam se da ćemo još ispratiti naši majki na nahac, a i naših saboraca koji su živi, koji također imaju želju da posjete ovaj Arem i Šerif, pa ćemo u narednom periodu potruditi se da još pošaljemo na ovakav način nekog našeg dvorca. I još jednu stvar da spomenem koja je važna. Ovdje sjedi naš glavni imam ovoga našeg Mezusa, koji je bio dječačić kad smo mi u sedmu išli, bio dječačić. I vjerujte, on je išao kad bi mi dođi na slobodno, ovaj, slobodni dan. Molio nas da i njega povedemo sa sobom. Ja kažem, ja te ne smijem povesti, vjeruj, dijete, ti si imao 12, 13, 14 godina, ne znam da se šta desi, kako bi se pomolio tvojim roditeljima. Eto, to je vrlo važno da je i on tada bio savjestan da treba negdje nešto pomoći. Eto, ja sam našoj sestri, evo sad bih uručio ovu zamolnicu koja s punim pravom dolazi u pravi ruke. Allah, Ekber, Allah, Ekber, La ilaha illallah, Allah, Ekber, Allah, Ekber, La ilaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا والنعمة لك والملك
La šarike, lepo odazivamo ti se, gospodaru, odazivamo. Odazivamo se, tri druga nema. Svaka zahvala, hvala, svaka vlast i blagodat pripadaju tebi. Tebi se, gospodaru, odazivamo. Uzvišen je Allahu, omogući im da obave umru na način zadovoljstva Tvoga i Tvoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Molimo te, gospodara, da primiš njihovo putovanje, njihovu tarbiju, njihov namaz u Haremu Šerifu, njihove dove, gospodara, jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao da ti ne odbijaš dove oni koji hađ obavljaju i oni koji umru obavljaju. Molimo te, gospodara, da ispuniš njihove potrebe, njihove želje. Molimo te, gospodara, da im ne vratiš sa svojih vrata, a da im dove ne budu primjene. Molimo te, gospodara, da im olakšaš i povratak, da im olakšaš i pomogneš povratak u njihove domove sa oproštenim grijesima, kao što je rekao tvoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da onaj ko obavi i umru, da se vraća čisto od grija kao da kada ga majka rodila. Molimo te, gospodara, da budeš uz njih, a ne protiv njih. Olakša jedno teža i daj da se sve sa hajru završi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi al-Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina zaboravili, kad ste me izabrali da budem prije toga sa svojom djecom. Hvala vam nime, nas i naše porodice, što niste zaboravili naše gamiče, što niste zaboravili nas. Molim uzvišenog Allaha da vam svima podari svojih nepresušnih riznica, za svaki trening koji su ovo dali u ovaj hajš. I molim i kako Allaha da vam podari zdravlje nama i vašim porodicama i svima da djeta Mi tebe volimo da ove iste dobi tamo u Mekiju ponoviš. Dobro, ponoviš znači. Sjeta puta, ovo će. Osjeću da ti dadim instrukcije, sve se lupa sa agencijom, sve je dogovoreno, tvoje je samo da slušaš šta ti kažem, gdje sam? Selam, dobro. Selam, dobro. Selam, dobro.